4. septembra je počela večeras se u Ljubljani u Dvorani Stožice završava prvenstvo Evrope u Košarci. Tri reprezentacije iz bivše Jugoslavije su igrali u drugom krugu, tri su otpale u prvom, nažalost Trna Gora je bila među njima, a večeras će u borbi za svoju prvu titulu igrati Francuzi, odnosno svoju četvrtu Litvanci. Ko će biti bolji, ostaje da se vidi, favorita čini se na papiru, odnosno uoči utekmice nema, Inspiracija pojedinca, dobar kolektiv, dobro veče, sve to može da utiče na konačan ishod ove utakmice. Vrijeme je da se spusti zavijese na košarkašku scenu Evropskog prvenstva u Sloveniji. Poslije 18 uzbudljivih dana takmičenja i odlične košarke, do samog kraja trnovitog puta su stigle reprezentacije Francuske i Litvanije, koje će u Ljubljanskoj hali Stožice dati odgovor na pitanje ko najbolju košarku igra na starom kontinentu. Predhodno u meču za utješnu bronzu igraće poraženi polufinalisti Španija i Hrvatska. Sve oči navijača tri kolora bit će usmjerene ka nezaustavljivom Toniju Parkeru, a San Antonija je sam skinuo špancima krunu sa glave koju su ljubomorno držali dvije godine. Partijom za pamćenje play francuske selekcije promovisao je sebe u junaka ne samo te utakmice već i čitavog prvenstva, ali statistika neće mnogo značiti parkeru ukoliko impresivne igre ne bude krunisao prestižnim trofejom koji mu nedostaje u bogatoj karijeri Da, mislim da moramo da se vodimo iskustvom iz 2011. godine. Te godine smo bili jako srećni što smo stigli do finala, to je bilo prvo finale francuske reprezentacije i kvalifikovali smo se na olimpijske igre. Mislim da smo bili toliko srećni da nismo dali sve od sebe u finalu, jer smo bili zadovoljni što smo uopšte tu. Ove godine je drugačije, iako je pobjeda nad Španijom veliki uspjeh, posljednji korak je najteži. Utakmice će biti teška, ali daćemo sve od sebe. Na tom putu stojimo Litvanci koji su od startnog neuspjeha od Srbije i onog provlačenja u drugu fazu poslije poraza od Bosne i Hercegovine uhvatili zalet i nesmanjenom žestinom melju protivnike. Upravo su taj nalet Litvanci počeli protiv Francuske na startu druge faze takmičenja savladavši tri kolore na ubjedljiv način 76-62. Selektor Jonas Kazlauskas je odlično tempirao formu ekipe. Linas Klejza igra po NBA standardima, Jonas Mačjulis je namjestio ruku, a Mantas Kalnijetis je vezivno tkivo ovog tima i to su tri elementa koja su povukla trostrukog prvaka Evrope do finala. Da li će to biti dovoljno za slavlje, znaćemo večeras. Utakmicu u dvorani Stožice počinje u 21 sati. Ako u Košarci postoji dilema ko će biti šampion Evrope, onda je u Formuli 1 nema jer je Sebastian Vettel i danas po našem vremenu prije sat i po Singapurskom tokom noći ponovo dominantno osvojio još jednu veliku nagradu u tekućoj sezoni osmi put. Po noći je vozio čak 32 sekunde brže od drugoplasiranog Alonsa, a 44 sekunde brže od treće plasiranog Kimjela i Konena. Biće tu jedno i posljednji prilog koji ćete pogledati u ovo nedjeljnom izdanju emisiji Atlas Weekend Sport. Moje ime je Vlado Jovićević i u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Želim da vas pozdravim i prije svega vašoj pažnji preporučim nastavak našeg radijskog i televizijskog programa, a novi susret zakazujem za subotu u 5 do 5.